Pobjeda Donalda Trumpa na američkim izborima najavljuje preokret u politici na Balkanu. Ovo je u intervju za našu televiziju izjavio predsjednik Republike Srpske Milora Dodik. Predsjednik Dodik rekao je da će Trumpova pobjeda rehabilitovati i ojačati određene političke snage u Evropi. Jasno je da će se Trumpovo vođenje politike osjetiti na Balkanu. To bi trebalo da bude jasno svima, kaže predsjednik Dodik. Niko ne kaže, nismo mi najivni, nisam ni ja najivni da će doći do dramatičnim promjena. Ali a, a, ono što, što je važno u ovom trenutku je važno kako ćemo mi biti spremni da dočekamo promjene koje su evidentne. Svi tvrde da jesu. Komentari šući izjavu ministra inostranih poslova BiH Igora Crnadka da američka politika i nakon izbora Trumpa ostaje ista. Dodih pita koji je Igor Crnadak da određuje kakva će biti politika Amerike. To je rekao odmah da, nakon pobjede Trumpa. Mnogi ozbiljni osvijetani analističari se bavi i kažu da to neće biti isto. Jedna od važnijih stvari jeste to da ste u Sarajevu imali potpuno jednu euforiju vezano za podršku Clintonovoj na tim izborima. Čak su održavali javnu manifestaciju e, potpisivanja podrške i tako dalje. I na kraju kad su videli izgubile, veoma su bili frustrirani. Najavljena normalizacija odnosa između Amerike i Rusije moglo bi značajno da utiče na region. U svemu tome pozicija Bakira Izetbegovića je veoma loša. Božnjaci su izgubili snažnu podršku koju su imali od dosadašnje administracije SAD-a, tvrdi Dodik. Erdoganova pozicija više nije ono što je nekad bila, suverena u tom pogledu. Zna se da je SDA i Bakir Izetbegović veoma vezani za Erdogana i zna se da on njega smatra ocem nas i zna se da je sam Erdogan kada je ne je Ali Izerbegović rekao da mu je on ostao Amanet, Bosne i Hercegovine. Tada smo saznali da smo predneti interese i same Turske. Dodik pita kako je moguće da se Ministarstvo bezbjednosti Bosne i Hercegovine i SIPA ne bave onim što je Fahrudin Radončić u Prištini izjavio o državnoj bošnjačkoj mafiji koju je predvodila SDA, dok stalno provode hajku na Republikom Srpskom. Kao prijatelja Srpske vidi Norberta Hofera, koga u srpske glasove vidi kao budućeg predsjednika Austrije.